I došlo je u hadisu od Iyada ibn Himara radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, trojica stanovnici dženneta. Trojica stanovnici dženneta. Pa je rekao Zu sultanin muksit wafak. Vladar koji je pravedan i koji je od Allaha nadahnut, uspješan u svojoj vlasti. Uređulun rahimul kalb li kulli dhi qurba, i čovjek koji ima milostivo srce prema svojim rođacima. Uređulun faqirun mutasaddiq, i čovjek koji je siroma, a udjeluje sadaku. Kaže, oni stanovnici dženneta. I došlo u hadisu da uzvišeni Allah ne odbija, trojici ne odbija im dovu. Kaže, postač dok ne prekine post. Pravedan vladar i mazlum. Kaže, Allah njegovu dovu nosi na oblacima i kaže, وعزتي وجلالي لأنصرنك ولو بعد حين. Tako mi moje veličine, kaže, ja ću te pomoći tamo nakon vremena. I znamo da će sedmerica biti u hladu kada ne bude bilo drugog hlada mimo Allahovog, šta je? Pravedan vladar. Je tako? I mladić koji odraste u pokornosti Allahu. I mladić ili čovjek čije srce vezano za džamije. I dvojica koji se vole radi Allaha. Zbog njega sastoju, zbog njega se rastaju. I čovjek koga pozove ugledna žena, a on kaže, ja se Allaha bojim. I čovjek koji da sadaku, da ne zna levica šta je udjela desnica. I čovjek koji spomene Allaha u osami, pa zaplače. Ali kaže, na prvom mjestu je bio imamun adil, pravedan vladar. Pravda je lijepa pri osobama, ali je pravda ljepša pri vladarima, jer on svoju pravdu ispoljava prema cijelom društvu, je li tako? A mi ispoljavamo prema jedinkama.